Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U narednih nekoliko minuta vežbamo mozak. Ja ću vam postavljati zadatke i nakon svakog zadatka ću dati jednu kratku pauzu. Posle te pauze ću vam ili reći kako se dobija rešenje ili ću vam dati savjet kako da sami dođete do rešenja. Ona rešenja do kojih dođete sami, ako hoćete možete da ih napišete dole u komentarima ispod ovog videa. Prvi zadatak glasi da imamo neki niz sa elementima 2, 5, 8, 14. Potrebno je taj niz da nastavimo da vidimo koji je ovaj sljedeći član niza, odnosno šta da stavimo ovdje umjesto ovog znaka pitanja koji broj. Ako bacite pogled na ovaj niz i ako pogledate od trećeg člana pa nadalje, kako se dobijaju elementi tog niza? Kako dobijamo osmicu? Osmicu dobijamo tako što ova prethodna dva člana, 2 i 5, saberemo i dodamo jedinicu. Tako smo dobili osmicu. Tako da i sljedeći član 14 dobijemo tako što sabiramo ova posljednja dva člana niza koje su bila, dakle peticu i osmicu, i opet dodamo 1 i dobijemo 14. Na osnovu toga da li možete da vidite sada koji je sljedeći član niza. Sljedeći zadatak, dati su brojevi 7, 3, 7, 3. Potrebno je da između tih brojeva ubacimo, ako negde treba, neku od operacija plus, minus, puta, podeljeno. Ovo podeljeno možete da smatrate i kao razlomačku crtu i možete da ubacujete i zagrade koliko god hoćete, ali tako da dobijete tačnu jednakost. Glavna ideja ovog zadatka je da koristit ću ovu trojku i sedmicu, da to predstavimo kao razlomak 3 sedmine, znači to će biti ovako 3 kroz 7 ili 3 sedmine. Imaćemo 3 sedmine, te 3 sedmine, na te 3 sedmine ćemo dodati ovu trojku, pa ćemo sve to da množimo sa sedmicom. Ovom prethodnom, znači bilo bi praktično ovako 7 puta 3 sedmine plus 3. I šta bismo dobili tu? Znači dobili bismo 7 puta, ovdje možemo spojimo 3 cela i 3 sedmine, to će biti dakle 3 cela 3 sedmine, to će dalje biti jednako 7 puta, ovo pretvorimo u razlomak 3 puta 7, 21 plus 3, to je 24, pa kroz 7, i onda kad pomnožimo sedmicu sa razlomkom 24 sedmine, mogu se skrati sedmice i sedmice, sa 7 ostaje ovdje 1, ovdje 1, i rezultat će biti 24. Sljedeći zadatak dat nam je neki niz slova, j, d, t, č, p, š, s i tako dalje. Potrebno je da vidimo koja su tri naredna člana ovog niza, znači zanimaju nas ova tri člana niza sljedeća, koje su, odnosno koja su to slova u pitanju. Ovako, daću vam savjet, ako pogledamo brojeve od 1 do 10, broj 1 će odgovarati ovom slovu, broj 2 će odgovarati ovom slovu, broj 3 će odgovarati ovom slovu, broj 4 ovom slovu, broj 5 ovom slovu, šestica ovom, sedmica ovom, osmica ovom, devetka ovom i desetka ovom. Probajte da rešite ovaj zadatak. Ajmo sada da uradimo ovaj jako zanimljiv zadatak. Imamo ovdje cifre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Potrebno je da ne menjamo njihov redosled, da možemo da ih spajamo u neke dvocifrene, trocifrene brojeve i da možemo između njih tamo gdje treba da stavljamo znakove plus ili minus, tako da dobijemo tačne jednakosti. Znači ovdje možemo između ove jedinice, dvojke, trojke, četvorke i tako dalje, ili da spajamo te brojeve, te cifre u veće brojeve, ili da ih sabiramo i oduzimamo tako da se dobije broj 100. Ukupno ovaj zadatak ima 11 rešenja. Ja ću vam pokazati jedno rešenje, vi se potrudite da nađete ostala 10 rešenja. Znači jedno od rešenja bi bilo 12 plus 3 plus 4 plus 5, to je ukupno 24, i onda minus 6 minus 7, to je dakle minus 13, 24 minus 13 je 11, i plus 89, stvarno se dobija 100. Probajte da nađete ostalih 10 rešenja. To je to što se tiče ovog videoklipa, vidimo se u narednom videoklipu, pozdrav i sve najbolje.